u posljednjem ovo nedeljnom izdanju gradskih vijesti za vas smo izdvojili. Iz izvora bliskih lokalnom SDS-u saznajemo da će aktuelni načelnik stambeno-komunalnog odjeljenja u Bijeljini Tomica Stojanović na predstojećim republičkim izborima biti nosilac liste Srpske demokratske stranke. Trovanje hranom jedan je od najčešćih zdravstvenih problema u ljetnom periodu jer visoke temperature pogoduju razmnožavanju štetnih mikroorganizama u namirnicama. Gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić čestitao je Ramazanski bajram islamskoj zajednici i sugrađanima koji proslavljaju ovaj praznik zaželio da im dani proteknu u miru, zdravlju i ljubavi. Bosnu i Hercegovinu je od rata napustio svaki peti stanovnik, što je izazvalo brojne probleme koji zajedno sa lošom ekonomskom situacijom ne daju ružičastu sliku o budućnosti ljudi u toj zemlji. U centru Bijeljine na Trgu kralja Petra I. Karađorđevića sinoć je otvorena navijačka fan zona Zaječarsko arena. Restoran Žitopromet u Slobomiru. Pod najpovoljnijim uslovima povjerite nam organizaciju vaših slavlja i poslovnih prijema. Svadbe, rođendanske zabave, porodična i poslovna okupljanja. Bogat meni, kvalitetna usluga, obezbijeđen parking, a sve to po najpovoljnijim cijenama. Telefon za rezervaciju 055 231 103. Restoran Žitopromet Slobomir. Iz izvora bliskih lokalnom SDS-u saznajemo da će aktuelni načelnik stambeno-komunalnog odjeljenja u Bijeljini Tomica Stojanović na predstojećim republičkim izborima biti nosilac liste Srpske demokratske stranke u izbornoj jedinici broj 6. To je sinoć odlučeno na sjednici izvršnog odbora Bijeljinskog SDS-a, a odluku bi uskoro trebalo da potvrdi i verifikuje gradski odbor. Trovanje hranom jedan je od najčešćih zdravstvenih problema u ljetnom periodu, jer visoke temperature pogoduju razmnožavanju štetnih mikroorganizama u namirnicama. Odjeljenje za inspekcijske poslove grada Bijeljine upozorava trgovce da posebnu pažnju obrate na čuvanje hrane i održavanje higijene u prodajnim objektima. Visoke temperature u ljetnom periodu uz povećenu vlažnost vazduha mogu uticati na ispravnost prehrambenih proizvoda. Uzorci hrane redovno se kontrolišu svakog mjeseca, a higijena je na prvom mjestu. Pojačane kontrole vršit će se od oktobra, a akcenat se stavlja na objekte brze hrane, posebno one u blizini škola. Na udaru će biti, da kažem žargonski rečeno, roštiljnice, ćevabđinice, pizzerije, restorani, ugostiteljski objekti, svi mogući ugostiteljski objekti koji se bave proizvodnjom i prodajom hrane, također dječji vrtići i objekti za smještaj starih lica. Moram da istaknem da u 2018. godini normalno dogovor sa gradonačelnikom i gradskom upravom omogućuje se nam veće količine uzoraka za uzimanje od subjekata nadzora. Prošle godine ta cifra je bila 268 uzoraka, a ove godine to 388 uzoraka, to je nekih 120 uzoraka više, i ono što je bitno, vršit ćemo uzorkovanje, analiza hrane na mikotoksine, ispitivanje mikrobiološke čistoće, ispitivanje mikrobiološke ispravnosti i hemijska analiza na aditive. Građani ljeti najviše strahuju prilikom kupovine mliječnih proizvoda, mesnih prerađevina i sladoleda. Međutim, do sada nisu zabilježeni slučajevi trovanja hranom, kažu u odjeljenju za inspekcijske poslove. Nadležne službe poručuju da se kontrole namirnica obavljaju redovno, pa razloga za strah za sada nema. Građani u Semiri Bijeljini nisu jeli nezdravu hranu, što već ne garantujem za sutra, jer kao što vidite, ide i sezona, znači ljetna je sezona, u opticaju je sladoled, najviše sladoled u dodiru sa djecom, tako da ćemo obratiti najviše pažnju na taj dio hrane, da kažem. Za stavljanje u promet hrane koja nije bezbjedna, kazne su visoke, istakao je Jovičević. Pravna lica biće sankcionisana sa 2 do 10.000 maraka, dok će kazne za preduzetnike iznositi od 1.000 do 5.000 maraka. Nadležni upozoravaju da lako kvarljive proizvode treba kupovati samo u radnjama, gdje se čuvaju u rashladnim uređajima, a posebno treba provjeriti datum proizvodnje i rok upotrebe. Međutim, ukoliko se dogodi da proizvod nije upotrebljiv i zdrav, a rok je validan, građani su dužni da odmah obavijeste inspektora za hranu koji će sprovesti dalje sankcije. Gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić čestitao je Ramazanski bajram islamskoj zajednici i sugrađanima koji proslavljaju ovaj praznik zaželio da im dani proteknu u miru, zdravlju i ljubavi. Vjerski praznici simbolizuju uzvišene vrijednosti i vjerujem da, radeći u skladu sa tim vrijednostima, a prije svega u duhu solidarnosti i međusobnog uvažavanja, bez obzira na način na koji slavimo Boga, pokazujemo sebi i drugima da smo dostojni naših najboljih predaka i naših potomaka kojima treba da budemo uzor, naveo je Mićić. On je pozvao sugrađane koji slave Bajram da zajedno sa svim ostalim stanovnicima Semberije grade uspješnu i naprednu lokalnu zajednicu.
Bosna i Hercegovina ima najveći negativni prirast stanovništva u svim zemljama regiona, a imigracija je druga najveća. Odmah nakon Makedonije pokazuju podaci iz izvještaja Međunarodnog monetarnog fonda za BiH. Naime, od 2000. godine populacija u BiH smanjena je za 5%, a od 1990. do danas zemlju je napustilo više od 20% stanovništva. Sve to, kako upozoravaju, ima negativan efekat na BiH ekonomiju, a realna stopa nezaposlenosti najveća je u regionu. Najnovija analiza Svjetske banke i Instituta za ekonomske studije u Beču pokazala je da je Bosna i Hercegovina balkanska zemlja s najviše emigranata, a rast isti očekuje se u narednom periodu zbog brojnih faktora. Izraženo u apsolutnim ciframa, BiH od raspada Jugoslavije do danas napustilo je 1,3 miliona ljudi, što iznosi trećinu stanovništva, dok je sljedeća Albanija sa milion emigranata, odnosno Srbija sa 900.000. Gledano po zemljama, osim Njemačke, građani BiH su uglavnom odlazili u Sjedinjene Države. Bosna i Hercegovina je istorijski emigracijona zemlja, što znači da je uvijek veći broj odlazio nego što je dolazio na ovaj prostor. Ali da su imigracije intenzivirane u ovom posleratnom periodu, da je generisao rat i naročito posljednje istraživanja ekonomskih problema i pitanja u zemlji, to je tačno. Na mojim izračunavanjima u demografiji jeste da je Bosna i Hercegovina od 1991. govorimo za zaključak sa 2017. godinom, dakle 26 godina posle, izgubila sa onih 4.377.033 stanovnika po popisu 1991. da je danas negdje na 3.240.000 stanovnika. To su vam ukupni demografski gubici. U tim gubicima daleko najveći, negdje oko 1.130.000 jesu migracioni gubici. Imamo oni 100 do 110.000 poginulih. I ono što je možda paradoks, za 26 proteklih godina Bosna i Hercegovina nema ukupno zbiru negativan prirodni priraštaj. Ima negdje plus 9.000 više rođenih nego umrlih, govorimo o ukupnom zbiru. U posljednjoj deceniji naravno da je izražen trend negativnog prirodnog priraštaja, ali ovdje govorimo o ukupan zbir za 26 godina. Naš najveći problem je što odlaze mladi, poremećena je struktura stanovništva i manji je priliv smanjenim rađanjem. Također produžen životni vijek, tako da imamo nepopularan indeks starenja, više starih preko 65 nego mladih do 15 godina. Sve to utiče na smanjen kontingent radne snage, manji broj učenika i studenata. Opterećeni su socijalni fondovi i izražena nezaposlenost. Pošto su demografija i ekonomija jako povezane, to stvara ozbiljne razvojne probleme, posebno segment koji se odnosi na ekonomski razvoj. Razna istraživanja bave se upravo time koji je glavni motiv odlaska mladih iz BiH. U nekim zemljama ekonomski motiv nije ključan. Recimo, već kod Hrvata nije ključan ekonomski motiv, oni sad masovnije odlaze u Hrvatsku, u Njemačku i u Irsku. To je sad novina da veliki broj Hrvata odlaze u Irsku. Međutim, istraživanja kod nas pokazala da je na prvom mjestu ekonomski faktor. To je isto i kada je u pitanju smanjeno rađanje. Uvijek je u prvom planu ekonomski faktor. Međutim, imate jedan drugi slučaj koji gotovo se može uzeti kao opšte pravilo. Zaposlene žene i visoko obrazovane žene manje rađaju od manje obrazovani i nezaposleni. Tako da ova mjera u Republici Srpskoj da se stimuliše na godinu, odnosno godinu i pol dana, nezaposlena majka koja rodi dijete je jako dobra mjera, jedna od najboljih mjera posljednje vrijeme. Ali to ne treba smatrati da će ona donijeti neki baby boom. Set mjera populacione politike koje će dati određene efekte se mora definisati i donijeti. To nije lako, ali se ne smije prepustiti slučaju. Isti problem je i s emigracijama. Prvo treba zaustaviti najbolje talente i studente, ponuditi im dobre opcije, a nakon toga raditi na ostalim kategorijama. Svaki stanovnik je bitan. Ne možemo se zavaravati da ćemo u potpunosti moći spriječiti odlazak, jer je Evropa postala jako interesantna ne samo za BiH, nego i za zemlje regiona i svi teže njenom razvijenom dijelu. Misijski fond poziva građane da dođu na predavanje i razgovor sa đakonom Emanuilom, koji će biti održan 23. juna u Eparhijskom kulturnom centru sa početkom u 18 časova. Đakon Emanuil Kamanja iz Aleksandrijske patrijaršije potiče iz Ugande, a studira teologiju na univerzitetu u Atini. Fond apeluje na građane da se prisustvom na predavanje upoznaju i pomognu misiju Pravoslavne crkve u Ugandi. Priloge za pomoć građani će imati priliku da upišu nakon predavanja i razgovora sa đakonom. Prethodno će 19. juna u Eparhijskom centru u 10 časova biti održana konferencija za novinare na kojoj će javnost biti upoznata o detaljima posjete đakona Emanuila. Juče je u Bijeljini na Trgu kralja Petra I. Karađorđevića od 16 časova i 30 minuta zvanično otvorena velika navijačka fan zona Zaječarsko arena.
Tokom trajanja mondijala od 14. juna do 15. jula posjetioci će biti u prilici da svakodnevno prate direktan prenos utakmica. Obzirom na to da je bila velika zainteresovanost na Facebook stranici prije otvaranja, organizatori imaju razloga da vjeruju da će Zaječarska arena zaista biti pravo utočište za sve ljubitelje fudbala, odakle će se čuti najglasnije navijanje. Šator sa 500 sjedićih mjesta i 24 metra kvadratna led ekranom je spreman da dočeka i prve navijače. Očekuje se velika posjećenost, posebno u noćima kada bude igrala reprezentacija Srbije. Ulaz za sve posjetioce je besplatan, obezbjeđene su kladionice uživo, pultovi sa hranom i pićem, a na prostoru fan zone bitan je samo sport. Tako je Nenad Mičić, predstavnik Zaječarske arene. Danas u 16.30 zvanično otvorena Zaječarska arena. Ovo je u sklopu svjetskog prvenstva koje se igra u Rusiji 2018. godine. Trajaće narednih mjesec dana do 15. jula. Kapacitet sjedećih mjesta je negdje oko 500. Svaki dan dok traje utakmice, ovo će da bude otvoreno na trgu Kralja Petra I. Karađorđevića. Očekujemo puno posjetilaca, kako iz Bijeljine, tako i iz drugih gradova da dođu da nas posjeti, jer ovo je prvi put nešto što je u sklopu svjetskog prvenstva u gradu Bijeljina i generalno osim Sarajeva, ovo je prvi put da se nešto ovako, neki sportski događaj pravi. Već tokom trajanja prve utakmice svjetskog prvenstva u Moskvi na stadionu Lužniki, u kojoj je tradicionalno igrao domaći mondijala, ovog puta reprezentacija Rusije protiv Saudijske Arabije, arena je poslužila svrsi. Brojni posjetioci pohitali su da zauzmu svoje mjesto, poruče piće i hranu, a najodaniji kladioničari da uplati tiket te okušaju sreću. Fanzona će biti otvorena tokom mondijala svaki dan u periodu od 12 časova do ponoći, gdje će u direktnom prenosu moći da se prate sve utakmice. Pred kraj grada servisne informacije iz Elektrobijeljine. Sutra ujutro oblačno, u slabu kišu, tokom prije podneva suvo uz djelimično razvedravanje i povremene sunčane periode. Popodne je ponovo kiša i pljuskovi sa grmljavinom. Najviša dnevna temperatura vazduha od 20 do 25 stepeni po Celzijusu. U nedelju ujutro pretežno suvo i umjereno oblačno. Tokom dana malo toplije, ali nestabilno uz smjenu sunčanih perioda sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Najviša dnevna temperatura vazduha kretaće se od 23 do 27 stepeni po Celzijusu. Još jednom pogledajte najvažnije vijesti. Iz izvora bliskih lokalnom SDS-u saznajemo da će aktuelni načelnik stambeno-komunalnog odjeljenja u Bijeljini Tomica Stojanović na predstojećim republičkim izborima biti nosilac liste Srpske demokratske stranke. Trovanje hranom jedan je od najčešćih zdravstvenih problema u ljetnom periodu jer visoke temperature pogoduju razmnožavanju štetnih mikroorganizama u namirnicama. Gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić čestitao je Ramazanski bajram islamskoj zajednici i sugrađanima koji proslavljaju ovaj praznik, zaželio da im dani proteknu u miru, zdravlju i ljubavi. Bosnu i Hercegovinu je od rata napustio svaki peti stanovnik, što je izazvalo brojne probleme koji zajedno sa lošom ekonomskom situacijom ne daju ružičastu sliku o budućnosti ljudi u toj zemlji. U centru Bijeljine na trgu Kralja Petra I. Karađorđevića sinoć je otvorena navijačka fan zona Zaječarsko arena. Za zdravu ishranu i bolje napredovanje vaših životinja brine se Žitoprometova fabrika stočne hrane. Automatizovana i laboratorijski kontrolisana proizvodnja garancija su za kvalitetne, potpune i dopunske krmne smjese i premikse sa mineralima i vitaminima za vaše prasiće, piliće, ćurke, svinje, telad, junad. Da se vaše životinje hrane i rastu zdravo. Žitopromet, fabrika stočne hrane. Gradske vijesti za ovaj termin su završene. Vidimo se ponovo u 19.30.